Carskim vencem si venčao glavu tvoju stradanjem, koja si pretrpeo zbog Hrista Boga. Prvi među mučenicima, sveti Stefane, ti si izobličio judejsko bezumlje i video si Spasitelja tvoga kako sedi sa desna Otcu, njega moli za spasenje duša naših. Prvi si na zemlji sejao, nebeskim delateljem Hristom svehvalni Stefane. Prvi si za Hrista krv prolio blaženi, postao si početak mučenicima, jer si se prvi od njega vencem pobede ovenčao, vence nošče mučenika i prvo stradače.